Svjetska meteorološka organizacija je objavila da je ljeto 2023. godine na sjevernoj hemisferi Zemlje bilo najtoplije ikada, odnosno ikada zabilježeno od početka korištenja moderne opreme. Mjesec august je bio za oko 1,5 stepeni Celzijusa topliji od predindustrijskih prosjeka, što je prag zagrijavanja koji svijet nastoji da ne pređe. Temperatura okeana, koji obuhvataju više od 70% zemljine površine, bila je najviša do sada i iznosila je skoro 21 stepen Celzijusa. Naučnici za porast temperatura okrivljuju klimatske promjene koje je izazvao čovjek zbog sagorijevanja uglja, nafte i prirodnog plina. Oni su koristili prstenove na drvetu, ledena jezgra i drugo kako bi procijenili da su temperature sada toplije nego što su bile znatno ranije u povijesti. Dok su temperature zraka i okeana na rekordnom nivou, Antarktik je nastavio bilježiti rekordno male količine morskog leda, saopštila je Svjetska meteorološka organizacija.